كتبت قصيدتي وهنا على وهن لتسكيني وأرسل وردة معها فهل بالصفح تأتيني. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala kaže, nastala je 20. godina, u toj godini je osvojen Egipat. Neki kažu muarrihi, odnosno istoričar, da je ove godine osvojena i Aleksandrija. A Ebu Ma'šer kaže, osvojen je Egipat, Aleksandrija je 5 godina kasnije osvojena. Allah najbolji zna. Dok Sejf ibn Omer kaže, Egipat i Aleksandrija su osvojeni 16. godine. A vi se sjećate u pretprošlom, dakle onaj dersu kad smo mi govorili o velikoj suši, u prošlom dersu, velika suša u Hidžazu, i to 16. godine, ili pretprošli ders, kad je Omer radijallahu anhu tražio pomoć od, dakle, namjesnika, pa je Amr poslao onaj pomoć miru iz Egipta. I onda se on razilazi sa ostalim muarrihima, to jest istoričarima, koji je tu godini bilo, odnosno tvrde 16. ostalih, kada je bilo 20. godine. Kada je Omer završio sa osvajanjem Šama, posla Amra ibn Asa na Egipat, a Sejf smatra da ga je poslao nakon oslobađanja odnosno Bejtul Maqdisa. Sa njim je poslao Zubeira ibn Awama, zajedno sa Bišom ibn Erta i Harđom ibn Huzafom, Umerom ibn Vehbom Džumehijem. Kaže, pa su se susreli, svi se zajedno sakupili svojim vojskama na ulazu u Egipat. Kaže, pred njih je izišao Ebu Merijem, predstavnik, dakle, kršćanske zajednice, i sa njim je bio biskup Ebu Mirjam. Ova dvojica ljudi su, dakle, došli na pregovore tražeći od Amra da ne napada Egipat. I to bili su izaslanici Mukaukisa, vladara Aleksandrije. Kada su se vojske, muslimanske vojske već poredale, pripremile, Amr ibn As kaže, nemojte požurivati, mi ćemo prvo da im dadnemo na znanje, odnosno prvo ćemo da ih obavijestimo da smo došli, pa ćemo da ih obavijestimo zbog čega smo došli, pa ponudit ćemo im, između ostalog, onaj jednu od tri stvari. Kaže, pa su Ebu Merijem i Ebu Mirjam došli ispred onaj Amra ibn Asa i pitaju za razlog. Kaže Amr ibn As, Allah te barek ve ta'ala je poslao nama Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, pa nam je naredio istinu. Allah pa nam je naredio istinu Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, i onda smo se mi poistovjetili sa onim što nam je naređeno Allahovim riječima i riječima njegova poslanika. Između ostalog, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je oporučio da vodimo brigu o koptima, odnosno da ne napadamo kopte i da se prema vama odnosimo na najljepši način, da budemo milosti i tako dalje. I onda Amr ibn As spominje neseb, to jeste vezu između poslanika, kojeg? Ibrahima alejhi salatu ve selam. Ibrahim alejselatu vesselam. A također je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem Muhammed i oženio Mariju koptkinju. Pa kažu oni, to je, dakle, veza od Ibrahima alejselatu vesselam, daleko od poslanika, ne može je niko spojiti osim uglednici poslanici poput njih. Mi tražimo od tebe da nam dadneš sigurnost. Kaže Amr ibn As, imate 3 dana da dogovorite. Kaže on njemu, daj nam još više. Kaže, 4 dana. Kaže, treba nam još više. Kaže, daću vam još jedan 5. dan. I to je, dakle, za 5 dana trebaš da preneseš Mukaukisu i trebaš da preneseš onima svojima, dakle, prestolnom nasljednicima, odnosno jel, vladarima, ko se već pita i narodu zbog čega smo mi došli. Odnosno, ili ćete primiti islam, ili ćete dati džiziju, ili će doći do čega? Doći do borbe između nas i vas. Pa su se, dakle, Ebu Mirjam vratili i istog dana Mukauki se obraća narodu i kaže, vi znate da su ovo vojske koje su srušile i Perziju i Bizantiju. Dakle, Herakl i Kisra se nisu mogli suprotstaviti sa svojim mnoštvom, sa svojom snagom, sa svojim opremom i tako dalje. Iako su to bile dvije, dakle, poznate imperije ili vladavine toga vremena. Čak što više, Mukauki, postaćemo to i citirat ćemo onaj već u sljedećim onaj, trenucima, kaže Mukauki, mi smo davali džiziju ili harađ, smo davali onima koji se mrži od vas. Dakle, to je bio Herakl i, odnosno, Bizantici i Perzijanci. Kaže, ne smijete nam, ne dadnemo ih vama kao muslimanima. Zbog čega? Zato što su muslimani? Jeste. Ne, muslimani imaju objavu kao što imaju i kršćani objavu, za razliku od ovih ovamo Perzijanaca.
Međutim, među njima je bio jedan od vojskovođa Artabon, njega smo i prije spominjali, i Artabon kaže, ja smatram da se sa muslimanima ne treba dogovarati, da muslimane trebamo već ove noći, a oni su došli u srijedu. Muslimani su došli pred Egipat u srijedu. Kaže, ja smatram da sa muslimanima ne treba dogovarati, sa muslimanima treba večeras i treba, kaže, sve, ona je ukloniti sa lica zemlje. Kaže, pa su se počinili, dakle, Artabonom o mišljenju i te noći, odnosno već nastavak sljedećeg dana, četvrtak, Artabon je pokrenuo svoju vojsku protiv muslimana kod mjesta Ajnu Šems i tu je velik broj njih izgubio živote i ujedno i Artabon je sam tu platio svojim životom. Nekim salamu rahmatullahi wa barakatuh. Neki kažu da su muslimani nakon toga držali u opkoljenju onaj Egipat 4 dana. Naime, da je Amr već sa jedne strane bio se pripremio da uđe sa vojskom, a s druge strane Zubair ibn Awam već zaobišao Egipat i probio onaj njihove barikade, ušao i kad su oni čuli da je Zubair ibn Awam ušao s druge strane onaj u Egipat, ovi su već bili prisiljeni da traže od Amra ibn Asa primiri, odnosno da se sklopi primiri da im dadne sigurnost. Kaže, pa u tom vremenu dok je već Zubair onaj prošao kroz zidine, onaj već je došla, već se susrela vojske, ali je dato im je bilo onaj na znanje da su dobili primiri. Nakon toga Amr je napisao, dakle, kako je rekli, pismo sigurnosti ili Ahdnamu i ostavio njima na koji će se moći poslije pozivati. Ahdnama sadrži o tome kako Egipćan ima pravo na sigurnost, imaju pravo da žive, imaju pravo na svoje crkve, imaju pravo na svoje ibadete, imaju pravo na svoje utvrde, da ih muslimani neće napada, da nijedna vojska neće napada i tako dalje, da će ih muslimanske vojske štititi. A jest. Zatim kaže, između ostalo, neće se miješati stanovnici Nube. Stanovnici Nube je bio Južni Egipat, što je danas se sadrži Južni Egipat i Sudan. Dakle, on se dijeli na Misr i Nuba. Nuba je poslije dobila onaj naziv Sudan. Zatim, postavio im uslove u kojima, kako će se oni vladati prema muslimanskim vojskama i onda im je rekao, ovo vam je, dakle, onaj sigurnost od halife, emirul muminin i svih vjernika, to jeste svih muslimana. Poslije toga, kada se završilo usvajanje, došle su delegacije od Kopta Amr ibn Asu tražeći da im onaj vrati roblje. Pa su došli Ebu Mirjam. I Amr njima dvojici rekao, vas dvojice ne možete sa mnom razgovarati. Zbog čega? Zbog onih pet dana što im je dao da se dogovori, a oni su već drugi dan, na četvrtak već su napali muslimane, dakle prekršili su taj dogovor. Nisu obznali muslimanima da neće, da će se boriti, nego samo, dakle to je bila prevara. A onda je Amr ibn As napisao, Omer radijal anhu, pismo u kojem ga obavještava šta se desilo, da traži onaj svoje roblje. Kaže Omer radijal anhu, sve ono što se desilo u onim danima, primirje, kad ste im dali primirje, svojim to roblje vratite. Ponudite islam onome ko hoće, ko prihvati, onaj njega oslobodite, ko ne prihvati, on će da spada u roblje. I to u onim trenucima kada je došlo do bitke između muslimana i Kopta, odnosno Egipćana. Zatim je i Mukaukis, vladar Aleksandrije, pristao također na dogovor, na primirje i on spominje taj dakle trenutak, kaže, mi smo davali džiziju, odnosno harar smo davali onima koji se nam mrži od vas, da ćemo i vama, to jeste, prihvatamo na taj način onaj primjer. Onda se dogovorilo, dakle, tu su bile određene količine novca u zlatnicima ili srebrnjacima na godišnjem nivou. Sejf ibn Omer kaže, kada se susrele muslimanske vojske sa Mukaukisovim vojskama, velik broj muslimana je bježao sa bojnog polja, pa je Amr radijal anhu arva povikao među onaj muslimanima, ashabima i rekao, o ashabe Allahova poslanika, vratite se u red, Allah te barek ve taala u vjeru pomaže sa vama. Kaže, pa su onda posafali, odnosno ashabi se posafali i oni su sami, dakle, odnosno zaslužili nakon Allahu subhanahu wa taala fadla za osvajanje Egipta. Kada su muslimani ušli
u formu i Aleksandriju. Ebreha je ušao, Ebreha ibn Sabah je ušao u formu ili Vorma. Kaže on, kakav vam je ružan grad. A kad je Auf ibn Malik ušao u Aleksandriju, kaže, ja lijepog vam grada. Pa stanovnici ova dva grada prepričavaju i kaže, kad je Aleksandar gradio ovaj grad, rekao je, gradim ovaj grad da bude vezan za Allaha, a da ne bude vezan za ljudi, tj. Da nije ovisan o ljudima. Pa ga je, kaže, Allah je ostavio tako lijepim. Kada je ušao ona Ebreha ibn Sabah u Vormu, kaže, ružnog vam grada. Kaže, Vorma je bio brat od Aleksandra, kada je gradio ovaj grad, rekao je, ovaj će grad biti neovisan od Allaha, Allah mu ne treba, ovaj grad treba narod, njom treba narod. Kaže, pa ga Allah subhanahu wa ta'ala tako ostavio da uvijek ružno izgleda. I uvijek ostao, dakle, siromašan. Uvijek će biti siromašan. Nakon toga, Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh, kad je zavladao Egiptom, na harađ je dodao da stanovnici Egipta moraju muslimanima darovati svake godine određen broj robova, a muslimani su im to vraćali u hrani i odjeći. Ovo je vladalo još u vrijeme Osmana radijallahu anhu i sve do vremena Omera ibn Abdul Aziza, što je i on odobrio i ostalo je to pravilo nakon njegove vladavine. Nakon toga dolazi do napada na Nubu, a rekli smo malo prije da je Nuba južni dio Egipta i današnji Sudan, pa su muslimani doživjeli, odnosno velik broj muslimana je bio ranjen zbog toga što su stanovnici Nube bili poznati da su dobri, bili strijelci. Kaže, većina rana se očitovala na očima muslimana, to jeste gađalo su i u oči, gađalo su i u glave. Do te mjeri da se ova bitka, odnosno ova vojska nazivala Džundul Hadak, to jeste oni koji precizno gađaju u oči. Nakon toga je opet i onaj, muslimani su izvojevali onaj pobjedu uprkos snazi stanovnika Nube. Ibn Kathir ovdje spominje jednu priču od Ibn Luheje. Ibn Luheje, Abdurrahman ibn Luheje je slab prenosilac. Inače u hadisima, u hadijskoj znanosti njegovi se hadisi ne uzimaju, smatruju se slabim hadisima, kao što sam spomenuo već odavno Sejfa ibn Omera, kojeg Ibn Kathir ovdje često citira. Kaže, kada su muslimani osvojili Egipat, došli su kod Amra ibn Asa i rekli su, naš Nil svake godine stane i ne teče. Niti se diže nivo vodotoka, niti teče. Pa bismo mi, kaže, našli djevicu, djevojku, platili smo njenim roditeljima onoliko koliko se, dakle, koliko njima drago, a onda bismo je bacili da se uguši u Nil, da bi Nil potekao. Kaže, Amr ibn As, toga u islamu nema. Pa Amr ibn As napisao Omer radijallahu anhu, kaže, tako je tako, pa to je praznovjerje. Širk, kufr, kako god hoćete. E, pa je napisao pismo Omer radijallahu anhu. Omer radijallahu anhu kaže, kad ti dođe ovo moje pismo, unutra će zateći također jedno pismo za Nila. Pa on kaže u tom pismu, o Nilu, piše ti Allahov rob, emirul mu'minin, Omer ibn Khattab. Ako, kaže, tečeš svojom voljom, radi nas ne moraš više nikad teći. Nama ne trebaš. Ako si, kaže, pokrenut Allahom subhanahu wa ta'ala voljom, njegovim kaderom, ti, kaže, poteci jer od Allaha, Allah si, kaže, počinjen. Kaže, kad dođete, kad se baci, kaže, Nilu, pa ćemo vidjeti. Kaže, pa je Nil i porastao u nivo i Nil je potekao. Dakle, ta je priča, ona je priča o, odnosno, po prenosiocima, Allah najbolje zna da nema nikakvog utemeljenja. Iste ove godine stanovnici Kufe su se požalili na Sa'da ibn Abi Waqqasa, pa kažu prvo što Sa'd ne predvodi ljude u namazu kako treba. Omer ga je smijenio, postavio na njegovo mjesto Abdullaha ibn Utbana. Između ostalog, Omer radijallahu anhu je poslao jednu skupinu muslimana, među njima je bio Muhammed ibn Mesleme, njega smo spominjali više puta, da ispita situaciju šta se dešava, odnosno sa Sa'dom, zašto se ljudi žale na Sa'da. Kaže, pa je Muhammed hodao od plemena do plemena, od naroda do naroda, ispitujući, kaže, niko se nije požalio na Sa'da, niti na njegovo ponašanje, niti na njegovo onaj ibadet, niti na bilo šta od njegove uprave. Međutim,
jedan od stanovnika Kufe, naime, nije bio dobrim odnosima sa njim, kaže, pa je rekao, Sad niti klanja dobro, niti dijeli pravedno, Ebu Sade se zvao ovaj čovjek, Ebu Sade Katade ibn Usame, kaže, niti dijeli kako treba, niti je pravedan kada sudi, niti onaj vodi brigu sa vojskama, dakle ne izlazi sa vojskama u rat. Kaže, kad je Sad čuo ovo, rekao je, gospodar moj, taj i taj rob me ogovorio samo da bi dakle dosegao onaj ugled u društvu, da bi se istakao u društvu. Molim te, kaže gospodaru, da mu život produžiš, da mu podariš siromaštvo i da ga iskušaš različitim fitnama. Kaže, pa ga je sustigla dova od Sada radila anhu, ostario je, nije mogao da onaj otvori oči koliko su mu bile onaj kapci, već od starosti se namukli na oči. A kad god bi prošlo žensko kraj njega, on bi ili dobacivao ili bi dodirivao to žensko. Kaže, pa su ljudi govorili, čabir što je toliko ostario, kaže, stigla ga je dova od Sada, Allah ga je ponizio, Allah ga je iskušao radi onoga što je optužio Sada, radi Allahu anhu varda. Te iste godine, Omer radi Allah anhu naredio Alkam ibn Merziru el Mudlađiju da krene na Abesiniju, i to putem mora, pa su muslimane tu bitku izgubili i nakon toga Omer više nikad nikome nije naredio da ide onaj morem u bitke. Kaže Al-Waqidi, ove godine Omer oženio Fatum kćer od Velida ibn Utbe, koja je bila, dakle, onaj u braku sa Harsom ibn Hišamom nakon njegove smrti, odakle je onaj, prošli put smo spominjali, umro je od kuge. A istovremeno bila je sestra od Halda ibn Velida. Ove godine je preselio Hilal u Damasku, preselio Usaid ibn Hudejr, onaj, zatim Zainab bint Džahš, Umul Mu'minin, i ona je ujedno bila prva onaj žena Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koja je preselila opće od svih žena Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ove godine je umro i Herakl, naslijedio ga njegov sin Konstantin. Ove godine Omer radijallahu anhu je predvodio ljude na hadžu i ove godine je ponovo dodijelio mjesta svojim namjesnicima. Od onih koji su preselili ove godine, Ibn Kathir kaže, Usaid ibn Hudejr, Ibn Semak el-Ansari el-Ešheli od Evsa, jedan od onih koji su prisustvovali noći Akabe, njegov otac je bio poglavar Evsa, na plemena Eus, i to ako se sjećate, kad smo radili siru na Jeumu Bu'ath, kada su se, dakle, taborile vojske Evsa iz Hazređa jedne protiv drugih. To je bilo prije hidžre 6 godina. Ibn Kathir kaže, primio je islam od Musaba ibn Umeira, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pobratim njega iz Zejda ibn Harisu. Nije prisustvovao bitci na Bedru, a prisustvovao je ostalim bitkama nakon toga. Ebu Hurajra radijallahu anhu kaže da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, dobar li je čovjek Ebu Bekr, dobar li je čovjek Omer, dobar li je čovjek Usaid ibn Hudajr. Te godine je preselio Unejs ibn Mersed al-Ghanavi. Neki kažu da za njega se odnosi onaj hadis, ja Unejs porani kod žene toga i toga, pa ako prizna da je počinila blud, ti je, kaže, kamenuj. Međutim, Ibn Kathir kaže, ispravno mišljenje da nije to taj Unejs, da se radi o drugom Unejsu. Unejs i Mersed i Ebu Mersed su bile sve trojice ashabi. A Mersed ibn Ebi Mersed el-Ghanavi je poznat, zna li ko od vas po čemu je poznat? Nešto je vezano za robove Mekke. On je bio onaj koji je išao u Meku iz Medine i gdje god bi našao roba zavezano, zarobljeno, on bi ga ponio i bježao sa njim. Jedne noći našao jednog roba svezanog i ušao da ga oslobodi, neka ga žena primijetila i zavrištala. Ali on nije odustao na njega na leđa i sa njim. I bio mu je težak jer su ga već potirali Kurejšije i on ga je spustio i rekao, vrati se ja po tebe. I otišao ispod jedne stijene se sakrije, Kurejšije ga tražili, nisu ga mogli naći. I neko je od njih izvršio nuždu njemu na glavu, on se nije pomakao. Kad se to sve završilo, potjera se završila, on se otišao, okupao se i ponovo onoga roba ode, oslobodi ga i odvede ga u Medinu. To je bilo prije, dakle, primirja na Hudejbiji, kad su mogli da robovi ili muslimani da bježi Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem u Medinu. Ove godine je preselio Bilal ibn Abi Rabah al-Habeši muezin i oslobođen je rob Ebu Bekra radijallahu anhum ajma'in. Poznat je po tome što, dakle, njegovo ime se veže za njegovu majku, Bilal ibn Hamame, njegova mati se tako zvala. Prihvatio je islam na samom početku kada su prihvatili Ebu Bekri i oni prvi broj muslimana, mali broj muslimana.
trpio je ono što svi znamo, dakle sirija Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa ga je Ebu Bekr otkupio, kaže Omer radijallahu anhu, onaj naš uglednik je otkupio našeg uglednika, misleći na Ebu Bekra i misleći također na Bilala radijallahu anhu. Zajedno sa Ibn Mektumom i Mojezinom pred Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem izmjenjivalo se onaj vezan. Kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio, on je ostavio dakle tu vazif, nije više Mojezinio. Neki kažu da je bio Mojezin Ebu Bekra Sidika, međutim to nije tačno. Otišao je u Šam kao muđahid da se bori na Allahovom subhanahu wa ta'ala putu, a kada je Omer došao do Džabije, mi smo tu prošli put, dakle halalte pretprošli put spominjali, kada je Omer održao hutbu u Džabiji da mu je on Mojezinio na onaj, na, za džumu namaz, kaže pa su oni koji su tu bili prisutni plakali svi redom. Neki kažu halalte. Neki istočari kažu da je posjetio Medinu nekako u tom vremenu, pa da je učio ezan u Medini, kaže cijela Medina je plakala jer ih je posjetio na Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poznat hadis koji se veže za njega jeste hadis kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Bilale, ušao sam u džennet i čuo sam to po tvojih nanula. Kaže Bilal radijallahu anhu arda, kaže Allahov poslanice, nikad se nisam abdestio da nisam klanjao dva rekiata. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je to. To je zbog toga. Tako imate vi meselu, dakle, da li se klanja sunet namaz prije džume ili se ne klanja. Neko će reći ima dva, neko će reći ima četiri rekiat, neko će reći nema ništa. Šta se klanja prije džume? Ima tahijetul mešdžid, imaš još šta? Dva rekiata je zana. Imaš dva rekiata je zana. Kod Hanefija je četiri rekiata suneta isto kao što, dakle, onaj i podne ima svoja četiri suneta, ima i džuma. Ove godine je preselio, kaže Ibn Ketir za njega, bio je strašno crne boje, mršav, visok, imao je gustu i veliku kosu. Ove godine je preselio se Ibn Amir Ibn Huzeym, jedan od dakle, uglednika Benu Džumaha, prisuo je na Hajberu, bio je poznati zahid, abid, to jeste subtilista, pobožnjak. Bio je emir u Omerovo vrijeme u Himsu, dakle sve do svoje onaj smrti nakon Ebu Ubejdi. Kad je čuo Omer radijallahu anhu da je u jednoj bitaka podnio veliku žrtvu, da je puno puta ranjen, Omer radijallahu anhu poslao mu je 1000 dirhema, halalte, 1000 zlatnika, da onaj, da mogu biti na ispomoć, jer nije bio više sposoban ni da se bori ni da radi. Kaže, pa kad su došli ti zlatnici, on je rekao svoje ženi, podijeli, kaže, molim Allaha da mi Omer više nikad ništa ovako ne pošalji. Oni Muavija su osvojili Kajsariju, ako se sjećate kad smo govorili o tome. Iyad ibn Ghanem al-Ghanawi al-Fihri prisustvovao bitci na Bedru, dakle prvih muhađira koji su prihvatili islam. Bio je poznat po svojoj plemenitosti, po svojoj hrabrosti. On je osvojio džeziru. Neki put, prošli put me neko pitao šta se podrazumio, mislim da je to bila van dersa, šta se podrazumio pod džezirom, obično kad se kaže džezira misli se na šta? Na arapski poluotok ili se misli generalno na ostrvo. Međutim, dakle, kad se radi o ovoj džaziri koju su osvojili, dakle, onaj Iyad i Halid, džazira je predio od Jermenije sve do Šama. Dakle, uzima jedan dio Turske, obuhvata jedan dio Turske, jedan dio Sirije. Ove godine je preselio Ebu Sufjan ibn Haris, ibn Abdul Muttalib, dakle, sin Amidža Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovo ime je bilo Mugire, prihvatio je islam godine osvojenja i oslobađanja Mekije, bio je od istaknutih boraca protiv islama i muslimana, zaklijeti ili zaguljeni neprijatelj Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Bio je poznat po svom pjesništu, vrijeđaju Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i islam. Kada su došli on i Abdullah ibn Umeje da prihvate islam, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da njih dvojicu ne želi da vidi, da njihov islam neće Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvažiti. Pa se kaže za njega zauzmala njegova sestra, ili je sestra bila šta? Žena da Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Um Seleme. Također Ebu Sufjan je rekao, kaže, ako me Muhammed ne primi kod sebe, uzet ću, kaže, mene najdraže dijete, odveću ga, nikad niko neće saznati šta sam uradio. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, pusti ga nek uđe kod mene, nek ne dira dijete. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dakle, onaj, poznat je bio po svojoj milosti. Ebu Hajsem ibn Tejhan, Malik ibn Asel,
El-Hazređi prisuo je, dakle, na Akabi. Neki kažu da je onaj bio pripadao onaj Evsu, neki kažu da bi pripadao Hazređu. Nakon Bedra je prisuo svim bitkama, umro je 20. godine, neki kažu 21. godine na Sefinu sa Alijom radijallahu anhu. Te godine je preselila Zeynep bint Džahš ibn Rebab el-Esedije. U Umul Mu'minin, Zeynep bint Džahš se falila pred ženama Allahova poslanika sallallahu alaihi sallam i govorila Allahov poslanik sallallahu alaihi sallam, odnosno vas su davale vaše porodice, mene je udao Allah te barek ve ta'ala za poslanika sallallahu alaihi sallam. Bila je poznata po svojoj dobroti, po svojoj također zuhdi, to je subtilnosti. Aisha radijallahu anha, ona je uvijek spominjala po njenom ibadetu i tome što je volila da udjeljuje sadaku. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najprije će mi se približiti od mojih žena, odnosno najprije će mi doći na onaj svijet od mojih žena, ona koja bude imala najdužu ruku, a to je kod nje bila metafora za onoga koji daje, šta, to jeste onaj koji udjeljuje na Allahovom tebareke ve taala putu. Zatim je preselila Safija bint Abdul Muttalib, tetka od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, majka Zubejra ibn Awama, sestra od Hamze i Mukawama i Hijla. Njena mati je bila Hala bint Wuhejb ibn Abdumenaf. Isticala se po tome što je na dan Hendeka primijetila jednog od Jevreja kako hoda oko dijela gdje se nalaze žene. Kaže, pa tu utvrdu čuo je Hasan ibn Sabit. Ona kaže, Hasane, izađi, liši ga, dakle, makni ga odavde. Kaže, Hasan, nemam kao potrebe da izlazim da se ja borim sa njim. Kaže, pa izašla, ona ga je smakla. Kaže, Hasane, hajde, kaže, sad uzmi njegovo oružje. Kaže, da nisam žensko, ja bi ga raspremao, mogu ga, kaže, ja dirat. Kaže, Hasan, nemam ja kaj potrebu za njegovim oružjem. Dakle, bila je prva žena u islamu koja je ubila muškarca od mušrika, to jeste uopće onaj u ratovima protiv nevjernika. Te godine je preselio Uvejm ibn Sa'id al-Ansari, čovjek koji je prisutan na oba dvije akabe, dakle svim bitkama sa Allahovim poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i za njega Allah te barek ve taala, radi njega on je bio povodom objave ajeta gdje Allah subhanahu wa taala kaže fihi rijalun yuhibbuna tataharu wallahu yuhibbul mutahhirin. U njemu ima, dakle u mešhidu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ima ljudi koji vole da se čiste. On je prvi koristio vodu da bi onaj se očistio nakon velike nužde. Bio je također poznat po tome, dakle po svom ugledu, po tome što je bio onaj prihvaćen svom plemenu Abdul Qais, i bio je poznat po tome što ga ni jedan konj nije mogao prestići. Dakle, toliko je bio brz. Radi anhu varda. Zatim, kaže Ibn Kathir, nastala je 21. godina i u ovoj godini je došlo do velike bitke na Nahavendu. Naime, bitka na Nahavendu 21. godine, njen sebeb ili povod za ovu bitku je bio to što su muslimani već dobrim dijelom stisli Perzijance, savladali su Perzijance, savladali su Bizantice. Zauzeli su sve ono što je bilo ili vrijedlo od gradova Perzije i ono gdje su mogli da onaj Perzijanci vladaju i odakle su mogli da vladaju. Pa je Jezdidžard iskoristio priliku kad se selio iz mjesta u mjesto, kad je došao u Ahvaz, okupio je oko sebe vojske, odnosno zadnji što je pobjegao jeste u Isfahan, okupio oko sebe vojske i postakao narod da se onaj bori ponovo protiv muslimana. Kad je Sead čuo za ovo, on je napisao Omer radijallahu anhu pismo da se ponovo Perzijanci okupljaju i da ponovo Perzijanci, ali Perzijanci ovaj put hoće da povedu bitku protiv muslimana. Dakle, neće čekati muslimana, nego će oni krenuti na Basru i na Kufu, jer su muslimani već uspostavili svoju vlast. U tom vremenu stanovnici Kufe su se požalili na Sada, pa to je ona priča sam malo prije spomenuo, da je Omer radno poslao Muhammeda ibn Meslemu i Omer radno naređuje Sadu da ga smijeni Abdullah ibn Utban i kaže, organizujte vojske i krenite prema, dakle onaj, ponovo prema tim dijelovima Perzije gdje se Jezdidžard organizuo sa svojim vojskama.
Zatim su Saad i Muhammed ibn Meslam i Džarah okupili svoje vojske i zajedno su se susreli kod Nehavenda. Naime, Omar radijallahu anhu je naredio muslimanima da postavi sebi kao onoga predvodnika Ibn Mukrina. Ibn Mukrin kaže, trebaju mi trojica koja će otići da vidi kakva je situacija sa Perzijancima. Dvojica su se vratila u toku puta, nisu smjeli da nastave put. Jedan od njih kaže, zemlja koju ne poznaješ, ona te ubija, jer onaj koji poznaje zemlju, on nju ubija. Zatim je drugi rekao, ja nemam potrebe da nestanem među sjenama, ali onda Toleha ibn Usaid, a njega ćemo spomenuti malo kasnije, otišao da Nehavenda, prošetao među Perzijancima, pokupio vijesti o stanju vojska, o njihovom broju i onda se vratio, obavijestio Ibn Mukrina o kakvoj situaciji, odnosno kako se vojske spremile. Ove vojske je predvodio Fejruzan, a okupio je Jezdeđer oko 150.000 Perzijanaca. Postavio je, dakle, kao vojskovođu Fejruzana, neki kažu Bendara, neki kažu Zu el-Hadžiba. Naime, Perzijanci su nosili i dan danas nose veliku onaj, mržnju prema Omeru radijallahu, nose prema Arapima, generalno to je stanovnici današnjeg Irana. Pa su govorili, kažu Omer, odnosno Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, Muhammed nas nije napadao i nije nas dirao u našim dakle, državama. Pa je došao Ebu Bekr pa nas nije dirao. Pa je onda došao Omer pa nas je, kaže, uništio. Zemlje nam razvalio, narod, kaže, pobio, protjerao, probio i tako dalje. To je bila, dakle, priča kako samo da postaknu ljude u borbi protiv Omerovi vojski. A onda su rekli, Jezdeđer im je naredio i kaže, spremite vojske krenite na Basru i na Kufu. Međutim, Omer radijallahu anhu, onaj, kada je došao Karib ibn Zufr, kaže, Karib ibn Zufr poslao me sada da te obavijestim o tome kako se pripreme perzijanske vojske. Kaže, kako se zoveš? Kaže, Karib. Čiji si? Kaže, Zufr. Kaže, to je Zafr Karib. Zafr Karib je skora pobjeda. Kaže, pa je Omer radijallahu anhu u njegovom imenu našao već Allahu subhanahu wa ta'ala nagovještaj da će muslimani onaj pobijediti. Kaže, Sa'd je stao pred vojske muslimana, a bilo je oko 30.000, Sa'd ibn Abi Waqqas. Kaže, Sa'd, ovo je dan koji će odlučiti ono što će biti poslije njega. Ja sam, kaže, odlučio nešto, nemojte se, kaže, razlaziti pa da nestane vaše snage. Mislim, kaže, da bi trebao krenuti onaj, odnosno Omer radijallahu anhu kaže, mislim da bi trebao krenuti zajedno sa Sa'dom, sa Osmanom, tako dalje, onaj, da se borim protiv Perzijanaca. Pa su ustali istaknuti ashabi kao što je Osman radijallahu anhu, kao Talha, Zubair, Abdurrahman ibn Auf i Ali radijallahu anhu. I kaže Ali radijallahu anhu, nema koristi za muslimane da ti kreneš s ovim vojskama. Ima onih koji će već, jel, koji su poznati. Kaže, ko? Ostavnika Kufa ili Basre. Kaže, mora biti Iračan. Kaže Omer radijallahu anhu, onda neka to bude Nu'man ibn Mukrin. Nu'man ibn Mukrin, čovjek koji poznaje ratove i poznaje dobro Perzijance. Kaže, pa se vojske sastavile onaj pod njegovom upravom, pod upravom Nu'mana ibn Mukrina i on je podijelio vojske, a onda je došlo do rasprave između muslimana kako da se pripremi za Nehavend, jer Nehavend ni najmanje nije bilo lako osvojiti. Haber od Toleha ibn Usaida, kad je došao, kaže Toleha, Nu'manu, kaže, između, dakle, nas odavde od Kufe do Nehavenda nema ništa. Dakle, neće se niko suprotstaviti. Dakle, putovat ćemo danima, nema vojski koji će nas onaj spriječiti ili koji će nas suprotstaviti i uzeti nam snagu. Pa je Omer radijallahu anhu nakon toga napisao pismo namjesniku Kufe, Abdullah ibn Abdullah ibn Utbanu. Dakle, zatim Nu'man ibn Mukrinu je naredio da se spoji sa njim, zatim Huzejfi ibn Nu'manu i svima onima koji su bili istaknuti onaj vojskovođe. Muslimanske vojske, njih 30, su došle pred Nehavend.
a onda je došlo, normalno kao u svakoj bitci, dolazi do razgovora između muslimana i onaj Perzijanaca. Naime, Perzijanci su pozvali da im se pošalje neko, pa je otišao u Mughira ibn Šuabe, a Mughira ibn Šuabe već bio smijenjen. I kaže ovaj vojskovođa Mughira ibn Šuabi, nema goreg naroda i gladnijeg od vas. Nikad niste bili cijenjeni ni po stanu, dakle niste imali ni ugledne kuće, niste imali normalno da jedete. Šta, kaže, sprječava ove moje mnogobrojne vojske da vas, kaže, sada sliste sa zemljom? Kad je završio, kaže Mughira ibn Šuabe, nakon što je donio šehad, zahvalio se Allahu, kaže, mi smo bili u gorijem stanju nego što ste i, kaže, spomenuo, sve dok nam Allah nije poslao poslanika, pa nam je on prenio obećanje o uspjehu. Na ovom je svijetu i dobro na onom je svijetu. Mi smo, kaže, svakog trenutka sve više spoznavali našeg gospodara od kako je Allah te barek te poslao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Došli smo, kaže, u vašu državu. Nećemo se vratiti. Nikada više se nećemo patiti kao što smo se patili. Imamo, kaže, jednu od dvije stvari. Ili ćemo preseliti kao šehidi, ili ćemo, kaže, očistiti ovu zemlju od vas. Nakon toga smo Mughire vratio se, odnosno onaj Nu'mana ibn Mukrinu i obavijestio ga i kaže, situacija je takva, dakle, ovi su fakat namijetili da onaj nestane muslimana u ovim dijelovima Perzije. Onda su se podijelili muslimani na mišljenje. Kaže Amr ibn Abi Seleme, ja, kaže, smatram da je najbolje da ih opkolimo, da opkolimo Nahmed. Oni jesu opkolili Nahmed, napravili su blokadu, ali su opet Perzijanci mogu da izlazi, da ulazi kad hoće i dolazili je do onaj pojedinih, ili kako da kažem, malih onaj okršaja bitaka. Kaže Tulejha al-Esedi, ja smatram da je, odnosno Amr ibn Ma'di al-Kerb, kaže, ja smatram da je najbolje da onaj napadnemo na njih, pa ili ćemo osvojiti, otvoriti Nahamend ili će nas, kaže, nestati. Kaže Tulejha al-Esedi, kaže, ja ne bi. Ja bi, kaže, napravio jednu, kaže, zamku. Poslao bi, kaže, jednu grupu vojske na utvrde da ih izazovu. I kad se ovi pojave da ih onaj, napadnu, da ta muslimanska vojska počne polako da odmiče i da bježi. Da bi se dalo njima na znanje da šta, muslimani se prepali. I u tom trenutku, kaže, svi će oni izaći iz utvrda. Njih 150.000. Kaže Nu'man, ako je tako, kaže, zato ćemo odrediti Qaqa ibn Amra. A što mislite, da li bi Qaqa pobjegao sa ratišta? Nikad. Kaže, Qaqa uzio je jedan broj ljudi i krenuo na utvrde Nahamenda. Izazvali su Perzijance i Perzijanci su ih, dakle, što bi mi rekli, zajmili i oni se polako povlačili. Kad god malo pobjegli, onaj Qaqa se okrene i sačeka. I on, kad ih izvuku skroz i kad je primijetio da je 150.000 izišlo i da niko više nije ostao u Nahamendu, onda je Qaqa se spojio sa Nu'manom ibn Mukrinom i ostalim muslimanskim vojskama i kaže onaj Ibn Kathir rahmehullahu ta'ala, ovdje je, kaže, došlo do bitke koja ni jedna od prijašnjih bitaka se nije mogla, kaže, opisati. U njoj je došlo do onoga što i prethodne bitke nisu zapamtile. Ni Jermouk, ni Kacija, niti njima slične. Perzijanci su 30.000 ljudi vezali u lance, svojih ljudi. Iskopali su hendek, to jeste kanal, a iza sebe su bacili bodljikave žice da niko ne bi mogao ni bježati, ni vratiti, ni prijeći preko toga, ni proći kroz taj hendek. Međutim, Nu'man ibn Mukrin je poveo vojske i kaže, kada čujete moj treći tekbir, onaj, idemo u napad. Kaže, pa je udario zastavom od zemlje, od tlo, uzviknuo tekbir, pa drugi put, treći put. Kad su treći put Perzijanti čuli, kaže, ušao im je strah u kosti. Došlo je, kaže, do bitke do te mjere da od broja palih Perzijanaca zemlja je bila sva krvava. Čak što više, jedan od događaja je bio da je konj, odnosno on spominje Feres, onaj kobila, od ovoga Nu'mana ibn Mukrina posrnula, pa da ga je pao, onda ga je neko pogodio strijelom u vrat, odnosno ubio ga je. Huzejfe ibn Jeman, kao što je Omer radijallahu anhu rekao, ako preseli onaj Nu'man ibn Mukrin, neka zastavu preuzme Huzejfe, Huzejfe preuzeo zastavu, a Nu'aym je pokrio svoga brata Nu'mana, da ne vide vojske da je Nu'man preselio. Jer vojskovođa odmah se gubi šta? Gubi se moral, gubi se snaga. Kaže, pa je bitka nastavljena tako da nije niko ostao od Perzijanaca.
više od 100.000 je poginulo samo onaj ubica. Bilo je koliko? 150.000. A onda je Fejruzan pokušao da pobigne prema utvrdama Hamdana. Kaže, utvrde Hamdana su bile visoko i vodio je samo jedan uzak put. Kad je Fejruzan došao do tih utvrda, nije mogao da prođe od broja magaraca koji su nosile med. Kaže, pa ga je sustigao Kaka ibn Amr et-Tamimi, dalje znate šta je bilo. Kaže, Kaka ibn Amr, zaista, kaže, Allah ima vojske u medu. Pa su nazvali to brdo, ona nije se više zvalo brdo Hamdana, nego su nazvalo Thunayatul Asal, brdo meda. I sad, to je bila posljednja bitka koju su uopšte mogli da pojave, da su suprotstavili Perzijanci i onaj, na taj način su tada su i završili. Omer radijallahu anhu je iščekivao vijesti i danima nije bilo nikakve vijesti. Kaže, pa onda je neki od jahača ušao u Medinu. Pa je susreo nekog od muslimana Medine i on ga pita, odakle, kaže, ja sam iz Nehavenda. Šta se desilo u Nehavendu? Kaže, Allah ga je onaj osvojio. Ali je, kaže, vođa Nu'man ibn Muhrin ubijen. Muslimani su zarobili mnogo plijena. Konjaniku je pripalo 6.000 dirhima, a pješacima 2.000 dirhima. Onda je, kaže, ovaj čovjek nestao, pa je ovaj otišao obavijestio Omer radijallahu anhu i kaže, Omer radijallahu anhu, nije mi niko došao da me obavijesti. Kaže, znate li vi da je to stanovnik od stanovnika muslimana od Nahvenda, džin po imenu Uthayyib. On je došao da prenese vijest, radnostnu vijest za muslimane. Zatim je došao Tarif sa onaj viješću Omer radijallahu anhu, obavještava ga ko je poginuo, kada je poginuo taj. Spomenuo imena koja Omer radijallahu anhu zna, a onda je nastavio sa imenima koje je Amirul Mu'minin, kaže, ti njih ne znaš. Kaže Amirul Mu'minin, Omer radijallahu anhu, nije bitno da li ja znao ili ne znao, zna za njih Allah i za ono što su oni postigli time što im počastio šehadetom. Sa'ib ibn al-Akhra bio je određen da sakuplja plijen. Sa'ib ibn al-Akhra je došao jedan od Perzijanaca koji je tražio za sebe sigurnost i rekao, ovo je Kisra pohranio, ova dva ćupa od smaragda i od rubina pohranio i kao kod nas onaj, da mu se čuva. Kaže, ovo ću ja tebi dati, ali kaže, ti meni daj, samo me nemoj ubiti. Kaže, pa je Sa'ib ibn al-Akhra donio plijen sa nekoliko ashaba, odnosno svojih prijatelja, donio Omer radijallahu anhu i rekao mu, i kaže, Omer radijallahu anhu, podijelite to među muslimanima, podijelio, dakle, onaj tu petinu, a ova dva čupa, kaže, ostavi. I Sa'ib ibn al-Akhra ostaje u njegovoj kući. I Omer radijallahu anhu čitao u noć sanja, kaže, usnio sam. Nisam, kad je čitao u noć kako treba spavao, usnio sam meleke kako me onaj voze zajedno sa ona dva čupa. A oni, kaže, gore u vatri. Mi ćemo te, kaže, sprčiti sa ova dva čupa što su u tvojoj kući. Ja sam rekao, podijelit ću i među muslimanima. Hajde, kaže, molim te, podijeli među muslimanima. Pa kaže Sa'ib, izašao sam, otišao sam u Mešhid Kufe. Oko mene su okupili kufljani trgovci, pa sam prodao, opet on kaže, za 2.000, dakle za koliko? Za 2.000.000 dirhima. Kad od mene je otkupio Amr ibn Hurejis al-Mahzumi, otkupio da trguje, a ne da onaj za sebe lično. Kaže, a onda je otišao ponovo tamo kod njih Perzijanaca, pa njima prodao za 4.000.000 dirhima. I kaže, stanovnici Kufe nikad više u životu nisu vidjeli para. Svima je, kaže, pripalo, odnosno konjanicima pripalo po 4.000 dirhima, a onaj 2.000 dirhima pješacima. A bilo ih je 30.000 muslimana kojima je podijeljen plijen. Pa vi sad računajte. Nakon Nehavenda, muslimani su osvojili grad Dži, zatim Isfahan, zatim Kom, Kašan i mnoge druge gradove u onaj u Perziji. Po čemu vam je poznat Kom? Vaš šejh je trebao da uči u Kom. Mi su nas odveli 94. u Iran i pripremali su nas kod Teherana, bio jedan grad, nije to grad, naselje Mamazan, i tu smo trebali da učimo onaj perzijski jezik, a dogovorili smo sa njima da učimo hanefijski mezheb, arapski jezik i perzijski jezik. I dođe jedan od onih čalmi i on nama drži predavanje kako mi trebamo da budemo suptilni, kako ne trebamo da se brinemo za dunjalu, kako pare nisu bitne, kako dunjalu nije bitan. Dano nam tri deke, čaj pun mačijih dlaka,
i hrana, euzubillah. Dakle, hrana ne možeš jesti koliko je nečito, koliko je prljavo, sam kuhar prljav. Prolazimo mi kraj njegove kuće i kaže nama vozač, kaže ovo vam je, kaže, dvorac od vašeg šejha. Mi pogledamo, vallahi subhanallah, ni Trump ga nije nalikog. I dođe on sljedeći ders kod nas i kaže, ja, normalno, ko će prišati nego ja. Mi nismo imamo šta, hođama. Rekao, hođa moj, ti nama, rekao, pričaš o subtilnosti. Mi smo imali jednu deku da spavamo na njoj, jednom dekom se pokrivala, treću deku stavljali smo pod glavu, a to su bile konjske, takozvane konjske deke. Mi rekao, spavamo, smrdimo, 7 dana se nemamo pravo kupati. Jedan put nas odvedete petkom, ujutro da se okupamo, a sve momci, 25 nas bilo. A rekao, ti živiš, Boga mi spratove, rekao, nisam mogu izbrojati. Nije ništa odgovorio. Kaže, vi se spremate za kom. Hvala Allahu, nismo završili kom. A zamislite da smo mi završili kom. Da sam se ja borio sad protiv vas. Ove godine Ibn Kathir rahimahullah ta'ala kaže preselio Khalid ibn Velid, Ibn Mughira ibn Abdullah ibn Umar ibn Mahzum al-Qurashi i Abu Sulaiman al-Mahzumi, Seifullah al-Meslul, Allahova Isukana, sablja poznat po svojoj hrabrosti. Njegova mati je bila Asma bint Harith. Khalid ibn Velid je primio islam u 8. godini, učestvuje u bitci na Muti i nikada nije izgubio ni jednu bitku. Ni prije islama dok je bio mušrikom, ni poslije u islamu kad je, dakle, onaj predvodio muslimanske vojske. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem za Mutu, uzeo je zastav Zaid pa je preselio, zatim je uzeo Džafer pa je preselio, zatim je uzeo Abdullah ibn Revaha pa je preselio, a zatim je, kaže, uzeo zastavu Seifullah al-Meslul. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala podario pobjedu na njegovim rukama. Također se prenosi predaja ovdje, dakle, onaj, nema prenosilaca, kaže, na dan Jermouka pala mu je, onaj, pao mu je šljem sa glave, a on ga je tražio, pa su mu zamjerili ljudi zašto puži dole, zašto traži. Kaže, traži zato što je u šljemu imao nekoliko dlaka sa čela Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sa kike Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, što se tiče dlaka Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kose ili bilo čega, da pojasnim, dakle, to je moja obaveza. Danas na dunjaluku ko god iznesi nešto od kose Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem je lažo. Zašto? Prvo, ko je to šišao Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je mogao toliko pletenstva uzmeti njega? Zatim, ko je u tim vremenima kad su muslimani gledali da preživi, kao što je bio život u Medini Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, život proveo sav u čemu? U Medini, kakav mu je život bio? Bitka iza bitki. U predajama stoji koliko? 21, 28, 27, 26, 25 bitaka ražd. Dakle, ražde bitke, čitao mu je život u tome prošlo. Njegov život, njegov ibadet, objava koja mu je dolazila, njegove obaveze prema umetu i tako dalje, njegovi ciljevi koje je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio sebi, još što su bili naređeni da ih onaj postigne, jesu li imali vremena za dlake da on ostavi nekome da čuva i da se neko traži i beriđe putem tih dlaka? Danas imate dlaku. Gdje ima dlaka kod nas ovdje? U Crnoj Gori, jel? Sandžaku? Lažu. Lažu. Bez je zabunjuju narod. Dakle, bude kod ljudi nepotrebne emocije, narodi i dosta njihove muke, negdje se vježu za dlake Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, to je tuga da se ljudi vežu za nešto u čem nema koristi. Ni će im pomoći, ni će im odmoći. A čak što više, ako budu bili ubjeđeni da im pomažu, možeš samo da im šta? Našteti više. Ili po pojedini tamo tarikati, ne znam ja gdje već, po Aziji, Pakistanu, Indiji i tako dalje, ili onaj Refaije u Kuvajtu, svi oni imaju one neke pletence i svi. Može se izvršiti analiza toga? Doktore, može. Može se izvršiti analiza. Imamo potomak Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, DNK izvršen. Je li kad iko uradio? Lažu. Ne smiju. Lopov kad nešto, lažu kad nešto zna da nije tako, neće. Tako i dlake Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zabunjivanje mase i ljudi sa njim što je nepotrebno, a za poslanje njegova sunneta alejhi salatu ve selam. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dobrog li roba Allahova i dobrog li, kaže, pripadnika plemena, porodice Khalid ibn Velida. Kaže sallallahu alejhi ve sellem u musnadu imama Ahmeda, kaže, Khalid ibn Velid je Allahova isukana sablja koju su isukao protiv kafira i licemirna, to jeste munafika. Kada je Ebu Ubejde došao u Khalidu radijallahu anhu da ga smijeni, kaže Khalid,
ovo je povjerenik ovoga ummeta, kaže onaj Ebu Bejde, ovo je, kaže, Allahova isukana sablja. Dakle, između njih nije bilo mržnje, iako je njemu bilo naređeno da ga smijeni. U oba sahiha kaže, što se tiče Halida, nemojte mu činiti nepravdu. On je svoje oklope i ono što posjeduje, sve je počinio na Allahovom putu. Problem je nastao onog trenutka između njega i Omer radijallahu anhu, kad je Abdul Hajs poklonio ni 10.000 dirhima, a Omer radijallahu anhu je tražio čitavo vrijeme od Ebu Bekra da ga smijeni zbog nečega što je bilo između njih dvojici. Naime, stoji, dakle opet Sejf ibn Amr kaže, u predaju od Esma i od Seleme, od Bilala, od Muđalda i Šabija, kaže, dok su bili dječaci, Omer i Halid se hrvali. Pa je Halid slomio nogu Omeru, a onda je, kaže, noga mu bila stavljena, što bi rekli danas mi, u gips, zamladila, a nikad se njih dvojica više nisu pomirili. Uvijek je bilo nešto između njih dvojice. Kaže Halid radijallahu anhu, vidite, kaže, meni došla mi je smrt. Bio sam u toliko i toliko bitaka. Na mom tijelu nema ni pedalj, a da nema, kaže, mjesta gdje me posjekla sablja, gdje me ubolo koplje ili gdje me pogodila strijela. Umirem obično smrću običnog smrtnika na krevetu. Kaže, fela namet ajinul džubena. Šta znači fela namet ajinul džubena? Neka ne spavaju, kaže, oči kukavica. Što znači, možeš se boriti stotinu bitaka, ako te Allah nije propisao, jer nećeš poginuti. E tu je značenje njegove riječi. Šije mijenjaju koje kakve onaj predaje, pa kažu, evo me, kaže, umirem poput psa, umirem poput devi, tako dalje. Ti su predaje, dakle, sve lažne, Halid za sebe nije rekao. Jedan od prisutnih njegovih prijatelja kaže, Halide, nemoj žaliti za tim što nisi, kaže, poginuo na bojnom polju, jer ti moraš znati da Allahova sablja nije mogla pasti na bojnom polju. Radi Allahu anhu wa arda. Kada je preselio Halid, okupili se žene iz njegove porodice da plaču u njegovoj kući. Pa je neko rekao, Omer radijallahu anhu, skupile se, kaže, žene u Halidovoj kući, plaču. Kaže, i ne plakale, za kim plaču? A mati mu je bila živa. Kaže, onako više mati ne rađa. Pusti, neka plaču, sve dok ne budu bacale prašinu po sebi, dok ne budu dizale glas i naricale. Predaje govore da je preselio u Himsu, neki kažu da je došao u Medin, da je preselio u Medin, međutim, ispravno mišljenje, ovdje Ibn Kathir navodi nekoliko mišljenja, ispravno mišljenje da je preselio u Himsu radijallahu anhu varda. Tuleha ibn Huwailid, el-Esedi, el-Usaidi, bio je od onih koji su prisustvovali u bici na Hendeku, nakon smrti Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem je otpao od islama, pa je Omer radijallahu anhu halalte, pa je Ebu Bekr radijallahu anhu u vrijeme Ebu Bekr radijallahu anhu prozvao sebe ili pripisao sebi poslanstvo, to je da mu je došla objava. Neki kažu da je to rekao u vrijeme Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je došao sa svojim sinom Hijalom Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa je njegov sin Hijal ušao kod Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko je taj koji dolazi tvome ocu? Kaže, zove se Zunnun, ne laže i niti vara. Neće biti osim kao što će, kaže, biti. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dao si ime velikom meleku sa velikom ulogom. Kaže, Allah te ubio i ne dao ti da izgovoriš nikada više šehadet. Pa je, kaže, Ibn Kathir, njegov sin preselio, dakle, u bitkama protiv onaj Murteda i nije uspio da se pokaje. Ubio ga je Ukaša ibn Muhsin. A Ukaša ibn Muhsina ubio njegov otac, Tuleha. Ubio ga i ubio je onaj, kao što Omer radijallahu anhu kaže, ubio se Sabita ibn Ahrema i Ukašu. Ne idi mi pred oči. Kaže, a on se pokaju. Ebu Bekra je pozvu, pa je on, kaže, ponudio mu teobu, došao u teobe. I onda u vrijeme Omer radijallahu anhu kaže, Omer, bježi mi s očiju. Ubio si, kaže, dvojicu najboljih ashaba. Kaže on, Omere, Allah je kaj njih počastio mojom rukom da uđu u džennet. A mene, kaže, nije ponizio njihovim rukama da uđem u džennet. Kaže, pa se Omeru, kaže, svidlete njegove riječi, pa mu je Omer
oprostio, posle ga Omer iskoristio, odnosno upredljavao ga u ratovima na Kaciji Nehavendu protiv Perzijanaca, ali kad god bi pisao nekome od namjesnika, kaže nemojte mu davati da bude vođa, ali iskoristi ga u ratovima i tražite od njega savjete. Amr ibn Ma'ad il-Kerb došao je Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem 9. neki kažu 10. godini sa plemenom Murada, u plemenu sa svojim narodom od Zubejda. Kažu da je otpao od Islama i da je slijedio Esveda el-Anesija, dakle također onoga koji je tvrdio sebi da je poslanik. Pa mu je došao Khalid ibn Sa'id ibn As i udario ga sabljom u glavu, ali ga nije ubio. Pa je pobjegao. A onda je u vrijeme Ebu Bekra također došao u Teobi, a Ebu Bekra je posle i Omer iskoristio i poslao ga u Šam da se bori, učestvuje u bitkama na Kaciji i Nahavendu. I također Omer za njega kaže iskoristi ga, ali nemojte mu davati da vodi muslimana. Ibn Hadrami je bio namjesnik gdje? Prošli put sam spomenuo da je Omer smijenio gdje? U Bahreinu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao ga u Bahrein, Ebu Bekra je ostavio tamo da vlada, zatim Omer, onda ga je Omer radijallahu anhu smijenio. Na njegovo mjesto postavio Ebu Hurajru radijallahu anhu varda. Nu'man ibn Mukrim ibn Aiz al-Muzani, malo prije sam ga spomenuo da je poginuo na Nahavendu, došao je sa plemenom Muzejne, sa 400 konjanika, zatim je nastanio Basru i Faruga je poslao da predvodi vojske protiv Perzijanaca na Nehevendu, pa je Allah subhanahu wa ta'ala na njegovim rukama, po njegovim vodstvom dao muslimanima da savladaju Perzijance. A zatim spominje Ibn Kathir, ovdje je jedan ajet, ja ću dakle, prijevod značenja reći, kaže Allah je otkupio od vjernika njihove živote i njihove imetke samo zato da bi im dao džennet. Bore se na Allahovom putu, ubiju i bivaju ubijeni. To je, kaže, ono što je Allah obećao istinu u Tevratu, Inđilu, Kur'anu. A hoće li, kaže, neko biti bolji da ispuni svoje obećanje kao što je Allah? Radujte se, kaže, vašoj trgovini koju ste, kaže, trgovali. To je uistinu veličanstven uspjeh. Ovo govori nakon njegova života, kako je on trgovao sa Allahom, subhanahu wa ta'ala, wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammedu wa ala Muhammed. A idući put ćemo govoriti o 22. godini i događajima. Ima mnogo događaja te godine. Sakumullah khair. كتبت قصيدتي وهنا على وهن لتسكيني وأرسل وردة معها فهل بالصف تأتي